Iako januar mesec važi za jedan od sporijih, da ne kažemo dosadnijih, kada je u pitanju odbojka, nije bilo tako. Treniralo se, pripremalo se za velika takmičenja, igrale su se utakmice, osvajali bodovi, a uskoro će i pehari i medalje. A evo šta ćete vi uskoro videti u drugom izdanju Odbojkaških vesti. U polufinalu Kupa CEV ipak neće igrati dva srpska tima. UB zaustavljen u četvrtfinalu. 2021. biće uzbudljiva i za igrače i za ljubitelje odbojke. U igri 3 medalje. Pionirke i pioniri će se boriti za mesto u Evropi. Kvalifikacije za evropsko prvenstvo u martu. Stari rivali postali novi partneri. Klašnić i Basta igraju kvalifikacije za olimpijske igre u bič voleju. Dva srpska tima u polufinalu Kupa CEV. Ne samo da je lepo zvučalo, već i bilo moguće, međutim, odbojkaška sudbina je ipak htela drugačije. Odbojkaški klub Tent je u decembru mesecu već obezbedio mesto u polufinalu Kupa CEV, a ženski odbojkaški klub UB je krajem meseca u Monci igrao utakmice osmine i četvrtine finala. Prvi protivnik Ubljankama bio je češki Šelmi iz Brna, koji su savladale sa 3:2. Bilo je teško kako za gledaoce, verujte, tako i za nas, ali na kraju računa se pobeda, to je najvažnije. Mislim da u igru smo ušle malo stegnuto, što je normalno za ekipu koja nema iskustva u evropskim takmičenjima, ali mislim da smo pokazale karakter, što je mnogo važno i za nastavak našeg takmičenja u domaćoj ligi, da pokažemo svima da možemo i najvažnije na kraju da smo pobedile. Dan kasnije u četvrtfinalu UB je igrao protiv domaće Monce. Utakmica je završena rezultatom 3:1 za Moncu. Pokazali smo neki kvalitet, ali malo mi je žao što smo se na neki način zadovoljili tim prvim setom i nekako smo stali sa dobrim servisom i sa nekom hrabrom igrom, ali bez obzira ne mogu da zamerim devojkama ni na čemu danas, jer su imali stvarno kvalitetnog protivnika preko puta, jedno veliko iskustvo za nas, prevashodno i ne mislim, nego siguran sam da će nam puno koristiti nastavku sezone. Odbojkašice UB-a nisu uspele da se plasiraju u polufinale Kupa CEV, ali su i pored toga ostvarile istorijski uspeh plasmanom među 8 najboljih ekipa i to u svom debitantskom nastupu. Monca će u polufinalu Kupa CEV igrati protiv Tenta iz Obrenovca. Mečevi polufinala odigraće se 23. februara i 2. marta. Prva utakmica će se igrati u Monci. Ako se po januaru godina poznaje, onda bi ovo trebalo da bude dobra godina. U januaru mesecu stigla je dodatna podrška od banke Poštanska štedionica za organizaciju Evropskog prvenstva za žene u Beogradu. Zoran Gajić, predsjednik Odbojkaškog saveza Srbije, i Bojan Kekić, predsjednik izvršnog odbora Banka Poštanska štedionica, generalnog sponzora Odbojkaškog saveza Srbije, potpisali su aneks ugovora o saradnji. Ovim ugovorom precizirana je saradnja i podrška Banke Poštanska štedionica organizacije Evropskog prvenstva 2021. godine u konkurenciji seniorki, a time i seniorkama Srbije, aktuelnim svetskim šampionkama i dvostrukim uzastopnim šampionkama Evrope. Uz pomoć banke mi uspevamo da napravimo naš program koji apsolutno bez njih ne bi mogli da napravimo. A posebno sam zadovoljan jer mi i banka smo praktično postali jedna ekipa. Pa mi smo banka koja obeležava ove godine 100 godina postojanja neprekidnog rada. Naša je velika obaveza da se modernizujemo, da budemo što više efikasniji, da bolje radimo i efikasnije radimo kako bi bili tekako dobar partner kako države, tako i klijenata, tako i Odbojkaškog saveza. Ove godine je pomerena olimpijada, nadamo se da ćemo tamo dobro da nastupimo s našom ženskom ekipom. Organizatori smo Evropskog prvenstva 19. augusta kod nas u Beogradu, finalnog, polufinalnog i dela u grupi, i imamo isto tako Evropsko prvenstvo za muškarce posle ženskog u severnim zemljama, u Poljskoj čini mi se finale, i gde branimo 2 zlatne medalje. Nadamo se da ćemo uspeti, ako bude bilo zdravlje, ako se sve ovo održi, da najmanje 2 medalje ove godine donesemo u zemlju Srbije. Ja nisam slučajno rekao da sliku koju smo, fotografiju, nazovite kako god, dobili prošle godine od čelnika Odbojkaškog saveza, gde su muškarci i žene u zlatnim medaljama,
da će se to ostvariti i ove godine. Ja im želim puno uspeha i puno sreće u ostvarivanju tog našeg zajedničkog srpskog nacionalnog cilja. Osim seniorskih reprezentacija, Banka Poštanska štedionica podržava i ostale programe Odbojkaškog saveza Srbije, kao što su rad sa mlađim kategorijama, testiranje dece širom Srbije, program Moj prvi smeč, kao i klupsku odbojku. 2021. godina biće uzbudljiva za ljubitelje odbojke, ali i puna izazova za odbojkaške radnike i igrače. Na redu su velika takmičenja, a onom najvećem, koje se i najduže čeka, između ostalog razgovarali smo sa predsjednikom Odbojkaškog saveza Srbije, Zoranom Gajićem. Velika su takmičenja pred nama u predstojećoj godini. Liga nacija, Evropsko prvenstvo za žene koje će se igrati u Beogradu, Evropsko prvenstvo za muškarce i, kao što rekosmo, ono koje se najduže čeka, a to je Olimpijada. Zorana Gajića, pre svega kao selektora koji ima bogato iskustvo, a onda i predsjednika Odbojkaškog saveza Srbije, pitali smo šta očekuje od naših devojaka u Tokiju. Pre svega da se maksimalno pripreme, da budu zdrave, da se sve odazovu, koliko znam hoće. Uvek je pametan cilj finale. Pametan cilj je finale i onda u finalu da se odigra maksimalno. Šta drugo da kažemo kad smo vice šampioni olimpijskih igara? Đavolski teško, znači sigurno da ima jedno, osim afričke ekipe, svih 11 ekipa, svaku će moći da pobedi. I tu je prognoza apsolutno nezahvalna. Pre svega je u igri psihologija, računamo na naše iskustvo odigravanja mečeva u teškim trenucima, finalnim utakmicama, i imali smo problem s obzirom na COVID da je olimpijada pomerana za godinu dana. Naš kapiten je najavila da će posle 2020. da se oprosti, ali eto, mi smo srećni da će odigrati ako bude olimpijada, tako da je to, kažem, cilj pre svega da se pobedi četvrtfinale, pa polufinale i da se u finalu odigra maksimum. A šta nam je predsjednik Gajić rekao o planovima za svoj tekući mandat? Kako će se rešiti pitanje nedostatka muške dece koje bi trebalo da naslede današnje evropske šampione i ko je u stvari glavni krivac što se prvi put kandidovao za predsjednika Odbojkaškog saveza Srbije 2016. godine? Pogledajte u kompletnom intervjuu na našem YouTube kanalu. Muška pionirska reprezentacija Srbije je tokom januara meseca 7 dana provela u Obrenovcu na pripremama za prvu rundu kvalifikacija za treće evropsko prvenstvo. U novembru prošle godine ova ekipa se okupila prvi put, a na ovom januarskom okupljanju, što bi se reklo, svakoga dana u svakom pogledu sve više i više napreduju. Ovo nam je treće okupljanje po 7 dana. Prije svega ovoga smo imali par okupljanja vikendom i to nam je neka bila praksa. Međutim, zbog ove novonastale situacije smo se opredijelili za ova okupljanja, da kažem, po 6-7 dana. I momci su stvarno vredni, radni. U početku to, da kažem, nije ni izgledalo dobro. Prvi put smo bili malo nestabilni na svim pozicijama. Ali stvarno sad velika je razlika u odnosu na ono prvo okupljanje. Došao nam je ovdje Luka Stanković, korektor, i samim tim smo pojačali napad i popravili smo svaku moguću poziciju. Mislim, sada sam došao ove pripreme tek da se priključim ekipi i evo, dobro se napredujemo i spremamo se za te kvalifikacije. Sigurno da smo dobili na kvalitetu s njim, ali jednostavno svaki igrač nam je jako bitan, ove ostale prestacije su dobre i jedino, da kažem, kolektivnim duhom možemo da napravimo nešto, da budemo prvi, pošto iz ovih prve runde kvalifikacija samo ide prvi na evropsko prvenstvo, tako ništa bez zajedništva, tako da svaki igrač nam je jako bitan. Kvalifikacije će se odigrati u Vrnjačkoj banji od 2. do 6. marta, a na tom turniru će, pored Srbije, igrati i Bugarska, Grčka, Rumunija i Turska. Dok pionire očekuju kvalifikacije za evropsko prvenstvo, odbojkaše na pesku očekuju kvalifikacije za olimpijske igre. Međutim, pred novu sezonu pale su nove odluke. Nekadašnji rivali postali su partneri. Naime, Đorđe Klašnić i Stefan Basta će ove sezone igrati zajedno.
posle toliko vremena takmičenja jedan protiv drugog na istim turnirima, zajedno u reprezentaciji, tako su se potrefile kockice i sve da konačno, eto, da se uparimo Basta i ja. Ja nisam bio siguran da li ću moći, neću, međutim, uspeću da uskladim sa svojim obvezama koje imam ovde. Tako da, eto, dogovorili smo se da sledeću godinu, prvenstveno zbog tog kontinentalnog kupa, odlučimo da igramo zajedno i da probamo da budemo jedan od ta dva tima koji će se boriti za to mesto na olimpijskim igrama. Za tu borbu se moraju dobro spremiti, a da bi pripreme počeli, moraju se najpre naći na istom kontinentu, jer Klašnić je trenutno na Floridi, a Basta u Novom Sadu. Ja sam ovde na Floridi od septembra i pomerio sam kartu da se vraćam krajem februara. Obzirom da u Srbiji nema uslova da se trenira zimi, bit ću vole, osim ako vreme ne dozvoljava da treniramo napolju. Ja ću probati što je brže moguće ovde da izađem kod nas, mada evo kako vreme ide, za sada vremenski uslovi dozvoljavaju da se i ovde kod nas trenira. Sigurno ćemo morati malo ozbiljniji plan da napravimo, jer koliko god u ovom trenutku možda bilo daleko, to će brzo doći, tako da moram da dočekamo spremni te kvalifikacije. Kvalifikacije za olimpijske igre u beach voleju predviđene su za prvu nedelju maja. A šta tim Basta Klašnić predviđa kada su u pitanju kvalifikacije i eventualna borba za medalju? Ne bih baš išao toliko daleko, jer mislim da bi sam plasman na olimpijske igre bio jednak nekoj medalji, ali smatram da ako se već nađeš tamo da nije nemoguće. Obzirom da Srbija nikad nije imala predstavnike na olimpijadi, mislim da bi uspeh već bio ako bi se ekipa kvalifikovala za olimpijske igre, jedna od srpskih ekipa, a onda sanjaranje o medaljama naravno predstoji nakon toga. Znači, ukoliko bi se kvalifikovali, ja mislim da sve ekipe koje se kvalifikuju imaju šansu da ostvare uspeh. A mi se nadamo da će jedna od naše dve ekipe biti među 24 najbolje na svetu koji idu na olimpijadu. U februaru biće odigran Kup Srbije u muškoj i ženskoj konkurenciji, a 17. januara određeni su parovi koji će igrati u polufinalu. Žreb je obavljen u sportskoj dvorani u Požarevcu, tako da će u 55. polufinalu Kupa Srbije u konkurenciji odbojkašica igrati Železničar iz Lajkovca i Tent iz Obrenovca i Jedinstvo iz Stare Pazove i UB. U 56. polufinalu Kupa Srbije u konkurenciji odbojkaša igraće Partizan Soker i Ribnica iz Kraljeva i Vojvodina NS Seme i Radnički DOO iz Kragujevca. Od 2015. godine korektor naše reprezentacije Tijana Bošković igra u turskom klubu Eza Čibaši. Pored ponuda koje je imala od drugih klubova, prvenstveno Fenerbahča, Tijana je ipak odlučila da ostane u sadašnjem klubu i potpisala je nov ugovor na 2 godine. Objavivši sliku sa potpisivanja na Instagramu, Tijana je između ostalog napisala da je jako srećna što će nastaviti saradnju sa Eza Čibaši porodicom, da očekuje mnogo sjajnih trenutaka i da će nastaviti da daje sve od sebe. Kada je reč o iznosu na ugovoru, on nije otkriven javnosti, ali se pretpostavlja da je u pitanju 7 cifara. Drugi korektor naše ženske seniorske reprezentacije, Ana Bjelica, takođe je potpisala nov ugovor za ovu sezonu, ali ugovor koji niko nije očekivao. Ana je do sada igrala u Brazilu, Turskoj, Poljskoj i Švajcarskoj, a od ove sezone, bar prema objavi na zvaničnoj Instagram stranici tog kluba, igraće u Železničaru iz Lajkovca. Deda Mraz je izgleda poranio kod našeg reprezentativca Nevena Majstorovića ili je to možda ipak bila roda. Kako god bilo, 30. decembra u porodicu Majstorović stigla beba Majstor, odnosno mali Vukan Majstorović, te su Đurđa i Neven postali roditelji po prvi put. 26 dana kasnije, tačnije 25. januara, naša reprezentativka Bojana Živković, sada Drča, postala je mama i na svet je donela Relju. Mi im čestitamo, a još jednu reprezentativnu bebu očekujemo već u februaru mesecu. A vi očekujte novo izdanje Odbojkaških vesti već 1. marta na našem YouTube kanalu.